uočimo tri ravni. Prvu ravan postavljamo horizontalno, nazivamo je horizontalnica i označavamo je sa H. Drugu ravan postavljamo frontalno i upravno na horizontalnicu, nazivamo je frontalnica i obilježavamo je sa F. Treću ravan postavljamo upravno na horizontalnicu i frontalnicu, nazivamo je profilnica i obilježavamo je sa P. Presjek horizontalnice i frontalnice je prava koju nazivamo x-os. Presjek horizontalnice i profilnice je prava koju nazivamo y-osa, dok je presjek frontalnice i profilnice prava koju nazivamo z-osa. Na osnovu ove tri osa definisan je trodimenzionalni pravougli koordinatni sistem. Prostor u kome su sve tri ose pozitivne je prvi oktant. Iza prvog, gdje su nam x i z osa pozitivne, a y osa negativna, je drugi oktant. Ispod drugog, gdje su nam y i z osa negativne, a x osa pozitivna, je treći oktant. Ispred trećeg, gdje su nam x i y osa pozitivne, a z osa negativna, je četvrti oktant. Pored prvog, gdje su nam y i z osa pozitivne, a x osa negativna, nalazi se peti oktant. Iza petog oktanta, gdje su nam x i y osa negativne, a z osa pozitivna, nalazi se šesti oktant. Ispod šestog, gdje su sve tri ose negativne, je sedmi oktant, dok je ispred sedmog oktanta, gdje su nam x i z ose negativne, a y osa pozitivna, nalazi se osmi oktant. Uočimo tačku A koja je data u prostoru i definisana sa svoje tri koordinate, x, y i z koordinatama, gdje nam x koordinata predstavlja udaljenost od profilnice, y koordinata predstavlja udaljenost od frontalnice, a z koordinata predstavlja udaljenost od horizontalnice. Prva projekcija tačke A nalazi se na prodoru normalnog zraka kroz horizontalnicu i obilježavamo je sa A i jednom crticom u natpisu. Druga projekcija tačke A nalazi se na prodoru normalnog zraka kroz frontalnicu i obilježavamo je sa A i dvije crtice u natpisu. Treća projekcija tačke A nalazi se na prodoru normalnog zraka kroz profilnicu i obilježavamo je sa A i sa tri crtice u natpisu. Da se podsjetimo, da bismo dobili prvu projekciju tačke A, koristimo ordinate x i y. Da bismo dobili drugu projekciju tačke A, koristimo ordinate x i z, a da bismo dobili treću projekciju tačke A, koristimo ordinate y i z. U bilo kom oktantu da se tačka nalazi, ona ima svoje tri projekcije. Prelazak iz trodimenzionalnog prikaza u dvodimenzionalni prikaz svodi se na to da profilnu ravan rotiramo oko z osi sve do položaja dok se ona ne preklopi sa frontalnicom, a pri rotaciji profilnice sve što leži u njoj rotira se zajedno sa njom. Horizontalnicu rotiramo oko x osi sve do položaja dok se ona ne preklopi sa frontalnicom, a pri rotaciji horizontalnice sve što leži u njoj rotira se zajedno sa njom. Nakon rotacije profilnice i horizontalnice, trodimenzionalni prikaz tačke svodi se na dvodimenzionalni prikaz tačke.